srede. U toku je povratak radno angažovanih žena i priprema za normalizaciju života u mestima Višnjićevo i Morović u opštini Šid, iz kojih je stanovništvo bilo preventivno evakuisano. U Morović se vraća 65 i u Višnjićevo 16 žena, a povratak ide postepeno, kao što je vođen i postupak evakuacije. Također normalizuje se rad javnih ustanova kao što su pošte, ambulante, apoteke. Pokrajinski štab za vanredne situacije konstatovao je da su 4 cisterne koje su stigle iz Crne Gore omogućile dovoljnu količinu vode za piće. U Jameni su na terenu 2 ekipe Zavoda za javno zdravlje Sremske Mitrovice, kao i 4 veterinarske ekipe, a svi kapaciteti Zavoda za javno zdravlje u Vojvodini su na raspolaganju. Prema podacima Crvenog krsta Vojvodine, u kolektivnim centrima u Sremskoj Mitrovici, Rumi i Šidu smešteno je 383 ljudi, dok je u toku precizno utvrđivanje broja ljudi koji su smešteni u privatnom smeštaju. Crveni krst je počeo i pripremu paketa za povrat. U toku su i pripreme za povratak pacijenata u Sremsko-Mitrovačku bolnicu, koju se planira za sredu 28. maj. Inače, vodostaj skoro svih reka trenutno su u opadanju. Kada je reč o Dunavu, on je uglavnom iznad granica redovne odbrane od poplava, ali ispod granice vanredne odbrane. Dunav kod Novog Sada je za 20 cm iznad granice redovne odbrane od poplava, dok je kod Zemuna za oko 50 cm. U Pančevu i Smederevu vodostaj Dunava je iznad granice redovne odbrane od poplava za 60 cm. Kada je reč o Tisi, najkritičnije je kod Titela, gde je vodostaj za 28 cm prešao redovnu granicu odbrane od poplava. Ipak situacija i dalje najkritičnija duž toka Save, pa je kod Jamene jutros izmeren vodostaj od 1038 cm, što je za skoro 60 cm iznad granice redovne odbrane od poplava. U Sremskoj Mitrovici također prevaziđena je granica od redovne odbrane za 40 cm, dok je u Beogradu to za 64 cm. Najkritičnije je i dalje u Šapcu, gde je vodostaj premašio granicu vanredne odbrane od poplava i to za 40 cm. Terima kasih.